događaj kome ćemo prisustvovati danas je zamišljen tako da je plod saradnje, dugogodišnje saradnje Regionalne razvojne agencije Juga i grada Pirota upravo u oblasti privrede i pomoći privrednicima i preduzetnicima. Danas ćemo prisustvovati prezentaciji, znači svim programima i podrškama koje su od ove godine otvorene i namenjene su privrednicima, odnosno preduzetnicima, pre svega za nabavku opreme, ali i za subfinansiranje nekih drugih aktivnosti. Opšta kancelarija za lokalni ekonomski razvoj je ona, onaj prvi korak u komunikaciji privrednika, preduzetnika i lokalne samouprave, pa i saradnje sa Regionalnom razvojnom agencijom Jug. Mi smo tu da pre svega analiziramo potrebe lokalne zajednice, odnosno privrednika, da ih uputimo na određene institucije, da im olakšamo načine kako da dođu do dodatnih izvora finansiranja, da budemo tu kao neki servis ili logistika ukoliko je potrebno popunjavanja nekih aplikacionih formulara. Znači, trudimo se da zaista budemo u kontaktu sa njima i da oni sami budu na izvoru informacija, jer je danas informacija od ključnog značaja. Ukoliko vi imate podatak o tome koji su to donatori koji pre svega su fokusirani na privredu i na preduzetnike, vi ćete mnogo lakše doći do sredstava, odnosno do ostvarenja ciljeva i zadatih aktivnosti koje ste planirali u okviru vašeg poslovanja. Kancelarija za lokalni i ekonomski razvoj, s obzirom da se bavi lokalnom zajednicom u mnogim segmentima, a to smo već godinama unazad i potvrdili, upravo nastoji da kroz različite programe podrške privrednicima i preduzetnicima, a i nezapošljenima, bude na usluzi građanima i da bude pre svega dobar savjetnik i dobar saradnik u ostvarivanju njihovih ciljeva, a danas je to veoma bitno.